Kako saznajemo, uhapšeni su Dušan Milunić, Radomir Stojnić, Radovan Četić, Zoran Stojnić, Željko Grbić, Ilija Zorić, Zoran Milunić, Boško Grujičić, Rade Grujičić, Uroš Grujičić, Rajko Grbić i Rajko Gnjatović. Osumnjičeni su da su tokom jula 1992. godine kao pripadnici Vojske Republike Srpske izvršili ratni zločin nad Bošnjacima u prijedorskom selu Zecovi. Supruga uhapšenog Boška Grujičića, Nada Rodić, kaže da su pripadnici SIPE došli oko 6 časova u vrijeme kada se njen suprug spremao da krene na posao. Jutros oko 6 sati došla je SIPA, po nalogu su ga odvezli navodno u Sarajevo. To je to. Da li znate zbog čega, da li su vam rekli? Pa navodno da ga ispitaju, mislim, zbog tih ratnih zločinaca. Mještani kažu da su u strahu jer hapšenja poput današnjeg potvrđuju da bezbjedonosne službe mogu zakucati na vrata svima koji su nosili uniformu u proteklom ratu. Svi smo mi učesnici rata i na ovakav način svi smo potencijalni ti budući za hapšenje. Mislim, to je ništa čudno, pogotovo sad u ovoj situaciji. Hapšenje u Rasavcima po nalogu tužilaštva izvršili su pripadnici SIPE. Na području Prijedora slobode su lišili 12 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo iz člana 172 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, zločin protiv čovječnosti na području Prijedora. Lica koja su lišena slobode su pod istragom zbog ubistva 29 žena i djece u selu Zecev na lokalitetu Gradina 25.7.1992. godine, nakon čega su tijela ubijenih uklonjena u masovnu grobnicu za kojom se još uvijek traga. U okviru predmeta osumnjičeno je ukupno 18 osoba, 12 je uhapšeno, a za 3 osobe koje se nalaze van Bosne i Hercegovine biće raspisana međunarodna potjernica, dok će jedno lice biti privedeno iz kazneno-popravnog zavoda Foča u toku dana. Za jedno lice koje je trebalo da se privede iz kazneno-popravnog doma Zenica, federalni ministar pravde nije izdao potrebnu saglasnost, čime je, kako tvrde u tužilaštvu, izvršio ometanje rada pravosuđa. Ovome dodajmo da je jedan od privedenih pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova. Kako bude tekla istraga, tako će biti ispitana odgovornost ovog lica, rečeno je u MUP-u Srpske. I iz Prijedora toliko za Srpsku danas.